Srdačan pozdrav iz studija Udruženja Prijatelji Srebrenice. U ovo sedmičnom ritmu Srebrenice pratite. Srebrenica nema riješeno pitanje kanalizacione mreže. Najugroženija su naselja Hrid i Petrića. Dijalog centar Srebrenica Bratunac organizovao akciju uređenja dvorišta osnovne škole u Potočarima. Volonteri Udruženja Prijatelji Srebrenice dobili besplatne primjerke volonterskih dnevnika. Obilježen Međunarodni dan multiple skleroze. Svečano otvorena 8. po redu privredna i kulturno-sportska manifestacija Dani Srebrenice 2010. Urbano područje Srebrenice još uvijek nema rješeno pitanje problema kanalizacione mreže. Rijeka Križevica koja protiče kroz grad svake godine nanosi brojna oštećenja, prvenstveno domaćinstvima čije su kuće smještene u samo korito ove rijeke. Problem se može riješiti izgradnjom kolektora i zamjenom cjelokupne kanalizacione mreže u Srebrenici. Najugroženija naselja su Hrid i Petriće jer se nalaze na obali rijeke Križevice koja poslije svake veće kiše poplavi ova naselja. Kuća mi je ispucala, ploče ispod kuće su ispucale. Strašno. Ja bih željela da dođu da neka komisija da izađe na lice mjesta, da se uvjeri je li ovaj put što vodi, ovaj glavni put. Ako klekne moja kuća, ako moja kuća ode i ako ode ova bašća, otiće im i glavni put. Građani su se već nekoliko puta obraćali za pomoć opštini i međunarodnim organizacijama. Očekuju pomoć od UNDP-a za izgradnju kolektora. U opštini Srebrenica kažu da je ovaj projekat moguće realizovati. Kad je u pitanju samo naselje od Petriće do Hrida, čak jedan dio naselja je faktički odvojen od nemaju čak ni pristupne prilaze svojim individualnim objektima, odnosno kućama. Tako da smo sad u ovoj prvoj fazi u razmišljanju da realizujemo dvije dionice. Jedna je od Hrida do Petriće i druga dionica je kod Islamskog centra. Urađen je i projekat za rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže u Srebrenici u industrijskoj zoni Potočari. Za ovaj projekat neophodno je obezbijediti oko 4,5 miliona maraka. Na inicijativu učenika područne osnovne škole Petar Petrović Njegoš u Potočarima sprovedena je akcija uređenja školskog dvorišta. Ova akcija predstavlja dio projekta koji na području opština Srebrenica i Bratunac realizuje nevladina organizacija Dijalog centar Srebrenica-Bratunac. Pojedini učenici osnovne škole Petar Petrović Njegoš iz Potočara po prvi put su mogli da nauče na koji način se sade određene biljke. Za njih je, kažu, ovo bilo nezaboravno iskustvo. Sadim cvijeće sam malo naučila od mame, tu pomažem roditeljima kući, tako ne baš neke teške stvari, ali eto neka cvijeća ili nešto, neke ruže. A za mene mnogo znači, pošto se možemo poznati nove prijatelje i možemo se družiti, to je jednostavno zabavno. Mislim, zabavno je za sve, ovo nije više kao radna akcija, već kao neka zabava. Da se zabavimo malo, da se upoznamo i da uradimo ovo što treba se uraditi. Akcija uređenja školskog dvorišta u kojoj su učestvovala djeca obje nacionalnosti sprovedena je u okviru projekta Dijalog centra Srebrenica-Bratunac. Jedan od primarnih ciljeva ove nevladine organizacije je rad na međunacionalnom pomirenju i interetničkom dijalogu. U okviru te projektne linije kao obrazovnom sistemu mi smo imali jedan seminar trodnevni za učenike gdje su učenici dali inicijativu za održavanje ove akcije i nazvali su je čak novo dvorište. Mi smo se posvetili kako radu sa starijima, tako i sa djecom. Prioritet nam je da oni u okviru naših programa vide značenje interetičkog dijaloga i šta to može da doprinese ovim dvijema zajednicama. U rukovodstvu osnovne škole smatraju da su ovakve vannastavne aktivnosti veoma bitne za pravilan odgoj djece. Pored osnovnih aktivnosti, onih redovnih, jako je važno da mlada osoba, mlad čovjek na ovakav način stiče nova iskustva u pogledu i radnom i vaspitnom. Bilo koje aktivnosti koje nam se obrate kao u ovom obliku, normalno da ćemo i podržati. Projekat Dijalog centra Srebrenica-Bratunac, u okviru koga je isprovedena aktivnost uređenja školskog dvorišta, finansiraju USAID i Ministarstvo inostranih poslova Kraljevine Norveške, a svoj doprinos ovoj akciji dala je i opština Srebrenica.
10 volontera Udruženja Prijatelji Srebrenice dobilo je besplatne primjerke volonterskog dnevnika u kojoj će bilježiti podatke o svojim aktivnostima, završenim programima obuke i dobrovoljnog rada. Udruženje Prijatelji Srebrenice kao regionalni partner Udruženju Kult Sejlidže radi na distribuciji volonterskog dnevnika koji je namijenjen mladim volonterima. Opština Srebrenica dala je punu podršku Udruženju Prijatelji Srebrenice u proceduri distribucije volonterskog dnevnika, ali i verifikacije svih aktivnosti i edukacija volontera. Udruženje Prijatelji Srebrenice radi već dugi niz godina sa volonterima, kako iz Srebrenice i Bosne i Hercegovine, tako i sa volonterima iz inostranstva. Mi smo uvijek otvoreni za saradnju i za rad sa svim volonterima, njihove ideje su nam uvijek dobrodošle. Naravno, nadamo se da će ovi volonterski dnevnici koje smo podijelili našim volonterima, da će im služiti kao dodatni doprinos, da će učestvovati u što većem broju volonterskih akcija, kao i da će iste u saradnji sa nama sami organizovati. Volonteri su zadovoljni jer će njihov rad biti verifikovan. Kažu, trudit će se da daju svoj doprinos u svim društvenim aktivnostima u svojoj lokalnoj zajednici. Mislim iskreno da će mi ovo mnogo pomoći, pošto namjeravam da se bavim volonterizmom i to me ispunjava, jer moje slobodno vrijeme volim da jednostavno utrošim u neke korisne i lijepe stvari. I mislim, iskreno mislim da ćemo u svim ovim, da se mladi što više trebaju da uključe u sve moguće akcije, jer da ne bi došlo do tog, da ne bi imali mišljenje da ovdje nema posla. U posljednjih godinu dana učestvovala sam u raznim radionicama koji su mi doprinijele da shvatim suštinu života i mislim da će mi one pomoći u budućnosti. Pomoću njih vjerovatno ću shvatiti suštinu života i pomoći mi vjerovatno da se upišem na neki fakultet. Volonterima je predstavljen i mjesečni plan aktivnosti Udruženja Prijatelji Srebrenice u kojima će imati priliku da sarađuju i pokažu svoju kreativnost. Udruženje oboljelih od multiple skleroze regije Birač obilježilo je Međunarodni dan borbe protiv ove bolesti. Na okruglom stolu koji je organizovan ovim povodom, ukazano je na probleme sa kojima se susreću oboljeli od multiple skleroze, ali i na veoma dobru saradnju sa lokalnim vlastima. Regionalno udruženje oboljelih od multiple skleroze regije Birač sa sjedištem u Srebrenici aktivno djeluje već 10 godina i trenutno broji oko 80 članova. Cilj okruglog stola je i da se skrene pažnja javnosti na ovu populaciju ljudi, u kakvim uslovima žive, koliko zajednica ima razumijevanja prema toj populaciji ljudi. Najviše me pogodi, na primjer, te prerace ljudi kad vide, na primjer, kad nam se pogorša stanje, jednostavno, nas to najviše boli. Ovo udruženje ima veoma dobru saradnju sa entitetskim, ali i lokalnim vlastima. Ja očekujem i nadam se da će ona biti još značajnija u narednom periodu i plodnija, a sve u cilju poboljšanja njihovog statusa, posebno kada je u pitanju liječenje ovih kategorija i njihovo reintegrisanje u društveni tokove. Zahvaljujući saradnji sa Fondom za zdravstvenu zaštitu Republike Srpske, udruženje će i ove godine za svoje članove obezbijediti besplatan boravak i liječenje u banji Gornja Trepča. Svečano je otvorena tradicionalna 8. po redu privredna i kulturno-sportska manifestacija Dani Srebrenice 2010. Odmah nakon otvaranja manifestacije upriličen je koncert lokalnih rock bendova iz Srebrenice i Bratunca. Nastupile su grupe Stari grad, Zadnji popis, Gnjev anđela i Silver Stones. I ove godine Dani Srebrenice donijeće mnoštvo kulturno-sportskih događaja, kako u Srebrenici, tako i u cijeloj opštini. Nadamo se da će ovogodišnja manifestacija opravdati očekivanja, ali također apelujemo na sve relevantne faktore da se što aktivnije uključe i potpomognu održavanje ove tradicije, jer Dani Srebrenice su definitivno događaj koji ujedinjuje sve građane Srebrenice u jednom plemenitom cilju i kulturnom uzdizanju opštine. Dani Srebrenice trajaće do nedjelje 6. juna. Poštovani gledaoci, toliko u ovo sedmičnom izdanju Ritma Srebrenice. Hvala vam na pažnji i doviđenja.